Tokom dva dana trajanja manifestacije Leto 2024 u Bariječije fliku biće održane dečije likovne radionice, igre bez granica, a planiran je i muzički program. Predsjednik Saveta mesne zajednice Bariječije flika Milan Radovanović poziva građane da učestvuju u brojnim planiranim programima. Mi smo pokušali da spojimo proslavu fudbalskog kluba, Svetog Iliju, izlazak na manastir blizu našeg sela i da zabavimo decu. Nismo mogli kao prošle godine što je bilo samo za decu da organizujemo, tako da smo hteli sve zajedno za sve skupa i nastavit ćemo, naravno, bit će ovo tradicija. Da li će datum da bude neki taj koji, ali bit će tu blizu uvek Svetog Ilije tog dana. Ja moram da se zahvalim svim našim dobrotvorima i gradskoj upravi i javnim preduzećima i privatnim firmama koje su pomogle, ne bi sad da nabrajam svakog pojedinačno, ali bez njih mi ne bismo mogli. Sportski program posvećen je obeležavanju 90 godina postojanja fudbalskog kluba Borac iz Barije Čiflika. Prošle su mnoge generacije, neke uspešne, neke manje uspešne. Uglavnom, meštani Barije Čiflika su se trudili da uvijek su bili u svoj klub i uvijek su maksimalno podržavali, tako da uvijek je bilo i padova, nažalost, bilo je i veoma dobrih trenutaka, ali idemo dalje. Borac je klub koji će živjeti u kontinuitetu. Te dve večeri bit će dve utakmice juniorske i dve utakmice seniorske. To su utakmice revijalnog karaktera, da naglasimo, znači, otvaranje manifestacije počinju juniori fudbalskog kluba Borac i škola fudbala Libero. Oni će nam biti gosti. Tu ćemo imati prvog dana, imamo, znači, dve utakmice juniorske i, znači, dve utakmice seniorske, gde će nam biti gosti fudbalskog kluba Ponor. Druge večeri opet organizujemo dve utakmice juniorske i dve seniorske, gde imamo susreti generacija. To su, znači, generacija koje 91. i 93. koji su trenirali u fudbalskom klubu kao podmladak Radničkog. Da su odrasli ljudi i imali su želje da dođu i da se sa nama dodigru jednu revijalnu utakmicu. Te iste večeri bit će nam gosti Rongo City, FK Rongo City. Posle uređenja fudbalskog i košarkaškog terena planirano je da gošće na manifestaciji budu košarkašice ženskog košarkaškog kluba Gimnazijala. Biće dodeljena priznanja i nagrade za najuspešnije na manifestaciji. Leto 2024 u Barije Čifliku održava se 19. i 20. jula, a programi obe večeri počinju u 19 sati.